Stojmenović je u holu Gradske skupštine pred početak sednice na kojoj se između ostalog raspravljalo o budžetu grada za 2024. godinu izjavila da neke obične stvari Beograđani u 21. veku i dalje neće dobijati. Danas na sednici o budžetu grada Beograda ne usvajamo budžet koji pokazuje neku ideju i razvoj kuda Beograd treba da ide, već usvajamo jedan običan papir koji zapravo pokazuje da neke osnovne i elementarne stvari Beograđani u 21. veku i dalje neće dobijati. Usvajamo jedan aljkav i prepisan budžet, jer se iza toga krije jedan drugi razlog zašto se sa ovom sednicom požurilo i zašto se ona dešava na ovaj način. Pored budžeta grada Beograda, danas se u 17 gradskih opština širom Beograda usvajaju i opštinski budžeti. Danas će lažni odbornici i odbornice u skupštinama, opštinama iz prethodnog saziva usvajati budžete po kojima će se u opštini živeti i raditi narednih nekoliko godina. Kada pogledate budžet, vidjet ćete da se prepisuju konstantno neki projekti koji ne donose nikakvu dobrobit Beograđanima, kao što je gondola, kao što je jarbol, kao što je linijski park, ali ćete takođe i videti jedne ogromne nule kada se radi o izgradnji novih vrtića, kada se radi o rekonstrukciji saobraćajnica. Vidjet ćete da se ulaže 0 dinara u nove trolejbuse i tramvaje, ali se zato ulaže 2 milijarde dinara za Beograd, pametan grad, projekat koji bi trebao od našeg prevoza da napravi nešto pametnije, ali još uvek nismo sigurni kako će se to desiti, s obzirom da, kao što sam rekla, imamo 0 ulaganja u infrastrukturu koja je za to potrebna. Odbornik iz redova Pokreta slobodnih građana Stefan Simić kazao je da su ove godine do 15. maja prihodi grada Beograda bili 59 milijardi dinara sa pozajmicama od 3 milijarde. Građani treba da znaju da ako se nastavi ovim tempom, do kraja godine manjak u budžetu biće 9 milijardi. Građani treba da znaju da će platiti 26,6% više novca u budžet grada Beograda u odnosu na prošlu godinu i 78% u odnosu na 2021. naveo je on.